Radi se o Kupu Vojvodine, znači ovo naše takmičenje u Subotici dobilo je znači, naziv Kup Vojvodine Melodije na ledu 2015. Znači radi se o takmičenju koje se održava na našem klizalištu, učestvovaće oko 50 devojčica iz Srbije i bit će jedna znači, devojčica iz kliničkog kluba Leda iz Zagreba. Znači učestvovaće ukupno 7 klubova, znači 4 iz Beograda, jedan iz Novog Sada, naš subotički i kažem iz Zagreba jedan klub. Sa koliko takmičarki će nastupiti klizački klub Spartak? Ove godine, znači, verovatno sa 5 ili 6 takmičarki, još uvek, znači, ne znamo tačan broj, ali 5 sigurno u kategorijama kadeta A i u kategoriji mlađih juniorki. Da li će Subotičan imati prilike da na ledu vide i Leonu Rogić, državnu prvakinju u kategoriji mlađih juniorki? Da, da, ona dolazi znači, na ovo takmičenje, to je njeno omiljeno takmičenje, pošto znači, ovde je počela na subotičkom klizalištu i uvek voli pred domaćom publikom da se malo pokaže. U koliko sati počinje to takmičenje u nedelju? Planiramo da krenemo od 9:15, znači krećemo sa interpretacijama, posle toga kreću znači, takmičarske kategorije kadeta C, to su deca uzrasta od 6 do 8 godina, zatim idu kadeti B uzrasta od 8 do 10, kadeti A gde su naše znači, subotičanke i od 11 do 13 godina i mlađe juniorke koje su od 13 do 16 godina. Do koliko sati se predviđa završetak takmičenja? Očekujemo da ćemo završiti takmičenje negde oko 3:30, 4, tako da, kažem, naše devojčice bi trebali budu negde između 1 i 3 sata da nastupaju. Ulaz će biti besplatan, pretpostavljam. Naravno, kao i svake godine, znači, potpuno slobodan za sve koji žele da vide, znači, mlade nade Srbije, devojčice koje rade fenomenalne programe i mogu slobodno da dođu i da gledaju.